kao što je izvođenje prvog udarca iz ugla za Hajduk, koliko u odbrani mora biti stvar ne posustaje. Skočuje tamo odlično Stefan Rudan. Prvića, međutim, nije uspala lopta. Bio je oprezan Bogdanović. I dalje ofanziva doma Car Konstantin, zatim Sloga Despotova Srstenik, Sinđelić Niš Dubočica, Timočanin Žitorađa i SFK Moravac Vladalaca na gradskom stadionu kraj Dunava. Ovde je bila borba za loptu. Dobro, odlična prilika. Brz je tamo Aražina, hoće li stići Todorović? Bogdanović, duga lopta. Stefan Rudan je tamo oprezan. Dobar je tamo bio Stefan Rudan. Vraćamo se dešavanjima na terenu. Kunulović, momču Stefan Rudan. Bez greške. A s tim da je se tamo borio za loptu Sovrlić. Čumpujerović. Kunulović, Stefan Rudan. Stefan Rudan dobit će karton. Arsić, pogrešio Arsić. E sad ovo možda bude gadno. Neko je tamo ostao, mislim da je ipak uspeo Stefan Rudan. Zaista ovaj momak igra bez greške. Veliko pojačanje. Veliko pojačanje i on i brat Momčilo za Radove Đerdapa. Pravo jesenje popodne na gradskom stadionu kraj Dunava. Kiša nemilica kvasi i fudbalere i teren. Dobar pas tamo. Stefan Rudan izaći ova lopta u... Odličan momčo Rudan. Arsić. Ponekad se igra fudbala, a ovo je ipak preozbiljno takmičenje. Stefan Rudan. Odličan. I pokuša fudbalera Đerdapa da pogodi okvir gola gostujućeg tima. Tamo je kraj, naravno, Stefan Rudan. Ponovo je nekog fudbalera. Milićević, dobar centar šut. Lopta prema Sovrlić, prema Rudan. Milićević nije uspio da iskontroliše loptu. E sad ne valja. Branković. Međutim, tamo je na mestu bio Stefan Rudan. Njegovoj arbitraži u dosadašnjem toku meča nema se šta pregovoriti. Arsić. Prebacio je tamo kapiten Marković loptu. Napad gostiju. Branković. Prepustio je loptu do fudbalera sa brojem 3 Jezdića. Dobar centar šut. Siguran tamo Stefan Rudan. Dimitrijević. Možda je preterao. Krenuo je tamo i Dragan Grakulović, ali Stefan Rudan, zaista. Momčilo Rudan. Blizanci Rudan igraju bez greške, tu dileme nema. Trifunović, e da se tamo, neće moći Branković pored Stefana Rudana. Aplauz za Rudana, naravno, za Savić. Teško za sad uspevaju da... Uspeli su fudbaleri Đerdapa danas da potpuno zatvore Brankovića, koji ni u ovoj situaciji nije uspeo. Evo sad, kontre, tamo je bio naravno pribran Stefan Rudan, čist klizeći start, bio je to start na loptu, Perović, Arsić pogrešio je. Mnogo komplikuje nekad Arsić,
ali sve to Stefan Rudan ispravlja. Stošić. Stošić. Prema Stankoviću, ali i okosnica futbolskog kluba Đerdap. No naravno, ovaj dečak je još, sad tamo nije lopta došla do Aražine. Stefan Rudan bez greške. Pokušaj dopusti tamo nekog od svojih saigrača, mada možda imaju bolje rešenje, ipak bori se mlađeni Nikola Ilijević, njegovu grešku tamo ispravlja, odnosno pokušat će tamo preko Tadinovića, međutim na mesto je Rudan, na slobodnog udarca koji je bio centaršut, ali je golman domaćeg tima lako to se pomirio. Zaupati tamo od Niko Jerovića, ipak se odlučio za Stefana Rudana. Arsić, Arsić, Dragomirović, Rudan, drugi Rudan, Stefan, Arsić, lopta upravo do Komenu Sredinovića, opasan se Valer, Sandulović, dobro se od svojih saigrača. Tadinović, dobar start Stefana Rudana, hita štoper domaćeg tima, ima na drugoj strani Dimitrijevića, međutim trener Dragomirovića na sredini terena. Tadinović, Stefan Rudan, brzo ti to izveli, Stefan Rudan, lopta za Đerdap. Žrčani 3-0, to je kapitalna, ogromna, međutim prednost Republike. Izvaradno je odigrao danas Stefan Rudan, vrlo dobrom partijom, ne zaostaje ni njegov brat blizanac Momčilo. Gledaju Nakića je primorao Petar Sandulović, pa ne samo zaboraviti ni 47. minuti izvarednu intervenciju ponovo Gokulovića, a onda je sve krenula labudova pesma majstora sa Dunava.